Ich darf Sie bitten, ein paar Schritte zurückzumachen, damit die Mütter nach vorkommen können. Ich lese jetzt die Namen vor, stehen Sie auf und kommen Sie direkt vor. Sada ćemo pročitati imena koji će prisustvovati otkrivanju spomenika. Munira Subašić, Nura Begović, Fazila Efendić, Šuhra Sinanović, Kada Otić, Ramiza Gurdić, Zijada Efendić, Mera Lakota, Željko Komšić, Denis Bečirović, Beate Meiner-Reisinger, Elmedin Konaković, Sevlik Kurtić, Kemal Ademović, Šaban Forić, Veronika Kaup-Hasla, Nerin Dizdar, Alija Tabaković, Aleksandar Vuković, Ernst Vola, Ashan Bozatemur Akda, Ti koji su imenovani. Veronika se dozvolite da priđu i počasu. Nek svako uhvati malo, a prvo majke su najbitnije. Aleksandra, hajde. Jesu svi uzeli? Ajde vamo pa ti da ajde. Veš, ostati to lulo, ajde. Bošnjaka. Gospođa Munira, ovo je poruka koju mi od vas čujemo i slušamo posljednjih 30 godina. Dakle, ovo su poruke koje čuo cijeli svijet i danas nikada mržnja, samo ljubav i ljubav. Pa majke su rađale djecu iz ljubavi i moraju ih potpiti. Čuli smo vaš govor, bio je tamo, kao i uvijek, govorili ste voljeli svijet više zemlje. Pa mislim da Evropa ništa nije naučila. Ja sam danas kroz moj govor poručila Evropi da uči od majke iz Srebrenice i kako kroz istinu dolazimo do jednog dijela pravde. A najveća pobjeda je majke iz Srebrenice da su pobjedile i domaću i svjetsku politiku. I ovdje smo ispred UN-a. I ovdje smo ispred UN-a, danas je 24. oktobar, dan obilježavanje Ujedinjenih nacija, a znamo da 1995. godine Ujedinjene nacije kako su imali su ulog da nas zaštite i da nas predaju u ruke onima koji su skrivali. Hvala. Baš je lijepo, baš je lijepo, baš je lijepo i ovo, a mislim korka je lijepa, korka je lijepa. Mnogo poslije, to je za nama naša lička iz Srebrenice. Vratili su se ovdje.
Predsjedniče, majko, tamo je muzej. Može li jedna sa Damirom? Sačkajte, Fendija, samo malo molim. Hajde. I radimo ovdje, malo postaviti. Ne treba, brati. Samo mjesta napraviti. Hvala. Ajde ovdje, Šajda, Bona, pa recimo ne znaš, nemaš, Adinović, ajte molim vas telefonima, samo malo nazad, molim vas. Samo minuticu. Hvala. Odlično. Kamera. Gospođo, samo malo molim vas. Okrenite se što. Hvala predsjedniče. Evo sad će donijeti, kaži, sad će donijeti. Urate, sačkaj, ona uslika sa prvom damom, a vi ne znate. Može sa prvom damom. Sad mu posebno. Ja ću zamoliti prvu damu da stane kod prvog istara. Ja vas molim se, sklonite.